Ukrajinske vojne snage su izvršile napad i potpuno uništile jednu od stanica za radijacionu kontrolu u selu Velika Znamjenka. U Zaporoškoj oblasti saopštila preslužba Zaporoške nuklearne elektrane. Stanica je potpuno uništena kao rezultat artiljerijskog napada oruženih snaga Ukrajine. Stručnjaci nuklearne elektrane preduzeli su niz kompenzacionih mera za kontrolu radijacione situacije u oblasti oko stanice, naveli su iz ZAE. Radijacijona kontrola se kontinuirano sprovodi na lokaciji u sanitarnoj zoni, u zoni posmatranja i ne prelazi prirodne pozadinske vrednosti. ZAE se nalazi na levoj obali Dnjepra u blizini grada Energodara. To je najveća nuklearna elektrana u Evropi po broju blokova i instaliranoj snazi. Stanica ima 6 energetskih blokova, svaki snag je od 1 gigavata. U oktobru 2022. godine nuklearna stanica je prešla pod upravu Rusije. U petak uveče vojska Ukrajine je izvela napad dronom na jednu podstanicu koja snabdeva Energodar Raduga, oštetivši transformator. Veći deo grada ostaje bez struje i vode. Pre toga vojska Ukrajine je dronovima potpuno uništila podstanicu Luć. Generalni direktor Međunarodne agencije za atomsku energiju Rafael Grossi osudio je upotrebu dronova protiv Zaporoške nuklearne elektrane i njenih okolnih područja, nazivajući to neprihvatljivim.